Prvi susret Boga i čoveka pod svodovima Jerusalimskog hrama i sretenje novorođenog Mesije, koga je u naručje primio pravedni starac, poznat kao Sveti Simeon Bogonosac, slavi se uvek 40. dana po Božiću. Sretenje je praznik od suštinske važnosti za hrišćanstvo i njegovo značenje ukazuje na prvi susret Spasitelja sa ljudima. Prema kanonu Srpske pravoslavne crkve svrstan je u red gospodnjih, ali i bogorodičnih praznika, jer se na taj dan istovremeno veliča čistota bogorodice koju je, kako kaže predanje, prvosveštenik Zaharije, otac Jovana Krstitelja, uveo u Jerusalimski hram na mesto određeno za devojke. Sretenje gospodnje je jedan od najsvečanijih događaja i na liturgiji. U jednoj od najlepših pravoslavnih molitvi izgovaraju se reči pravednog bogonosca koje izgovara sa bogomladencem u naručju. Otpusti sad tvojega raba, gospode, jer videše oči moje spasenje tvoje. Ovaj događaj iz života crkve opisan je i u četvoro evanđeljima, gde se među svedocima pominje i Ana, kći Fanuilova koja je prisustvovala sretenju gospodnjem i potom objavila stanovnicima Jerusalima da je konačno stigao onaj koji je odavno najavljivan i očekivan. Predanje dalje kaže da su fariseji obavestili cara Iroda o događaju u Jerusalimskom hramu. Uveren da je to novi car koga su najavili proroci sa istoka, Irod je naredio da ubiju Isusa. Međutim, prema uputstvu anđela Božijeg, božanska porodica već je bila na putu za Misir. U našem narodu postoji verovanje da se na sretenje sreću zima i leto. Ako je na sretenje sunčan dan, a medvedi uplašeni od sopstvene senke vrate se u zimski san, veruje se da će zima potrajati još 6 nedelja.